Pratite program radio televizije Stara Pazova, moje ime Slobodan Stanković, slede najvažnije vesti dana. Srbija ove godine dobila 50 pisama o namerama za investiranje, što je gotovo duplo više nego 2016. godine, koja je smatrana najuspešnijom godinom sa potpisana 22 ugovora investicija vrednih 240 miliona evra, rekao je danas direktor za investicije i ulaganje razvojne agencije Srbije Radoš Gazdić. On je na Međunarodnom ekonomskom forumu SPIEF rekao da je veoma važno za Srbiju što ima svoj paviljon na ovom forumu, koji je, kako kaže, važna lokacija za potencijalne investitore. Gazdić je u okviru predavanja Zašto investirati u Srbiji, koje je organizovala Razvojna agencija Srbije, predstavio šest najvažnijih razloga za investiranje u Srbiji, među kojima su visoko obrazovana radna snaga, stabilno političko i ekonomsko okruženje i optimalna geografska pozicija. A predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da želi da otvori društveni dijalog o Ustavu i odnosu prema Kosovu i Metohiji, kao i o odnosu prema regionu, a koji će trajati 3, 6 ili više meseci. Aleksandar Vučić je naveo da će se tako videti gde je naša politika, gde vidimo Srbiju u narednom periodu i kakva je politika za koju se borimo i šta je njen sadržaj. Dodao je i da odluke o Kosovu treba da budu usaglašene sa životnim problemima, sa onim što tišti Srbe na Kosovu i Metohiji i što su prava Srbije. Govoreći o promeni Ustava, on je rekao da je o toj temi neophodan razgovor. U nedelju 4. juna tekuće godine doći će do privremene obustave isporuke prirodnog gasa u Staroj Pazovi i Golubincima od 9 do 17. Razlog su radovi na izmeštanju dela distributivne mreže zbog radova na izgradnji kružnog toka u Novoj Pazovi. Obustava se odnosi na građane, korisnike usluge javnog snabdevanja i na privredu koja je na snabdevanju prirodnim gasom. Za 4 interno raseljene porodice sa Kosova i Metohije Komisija Povereništva za izbjeglice opštine Stara Pazova odobrila je juče sredstva za kupovinu seoskih kuća sa okućnicom i sredstva za adaptaciju tih kuća. Projekat Komisarijata za izbjeglice vredan 11,5 miliona dinara sufinansira se iz budžeta opštine Stara Pazova sa 10%, a svakoj porodici odobreno je po 9,5 hiljada evra za kupovinu kuće i 1,5 evra za adaptaciju, sve u dinarskoj protivrednosti. Nebojša Đurić sa porodicom Nebojša Đorica porodicom interno raseljen iz Orahovca na Kosovu kaže da će mu ova sredstva mnogo značiti, da će kupiti kuću u Golubincima. Poverenica za izbjeglice Dragana Stojković-Barjaktarević pozvala je interno raseljena lica da se jave jer je preostalo sredstava za još 6 kuća. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije od 1. juna do 1. oktobra tekuće godine sprovodi zakonsku legalizaciju oružja. Vlasnici oružja, fizička i pravna lica, mogu da predaju oružje i municiju u najbližoj policijskoj upravi ili policijskoj stanici bez dokazivanja porekla oružja i municije i neće odgovarati za neovlašćeno nabavljanje i držanje oružja. Tokom ova 4 meseca legalizacije fizička i pravna lica mogu registrovati oružje za koje ne poseduju odobrenje Ministarstva unutrašnjih poslova naše zemlje. Roditelji učenika drugog razreda drugog odeljenja osnovne škole Slobodan Savković u Starim Banovcima treći dan ne dovode svoju decu u školu zbog, kako kažu, torture od strane majke jedne od učenica. Naime, pored raznih pod njima neopravdanih i besmislenih zahteva, ona je, kako kažu, počela da imenom i prezimenom optužuje decu iz razreda da uznemiravaju njeno dete, a učiteljicu za vršenje nasilja nad decom. Roditelji zahtevaju da se ta devojčica, koja inače nije problematična, premesti u drugo odeljenje zbog problema koje pravi njena majka, kako bi njihova deca mogla neometano da završe školsku godinu. Direktor škole Boško Milović kaže da je premeštanje moguće, ali od naredne školske godine. U ovom slučaju upoznate su sve relevantne institucije. Roditelji su odlučni u svom zahtevu, dok je devojčica u odeljenju, njihova deca neće dolaziti u školu. Javno-komunalno preduzeće Čistoće iz Stare Pazove tokom protekle nedelje intenzivno je radilo na uređenju svih 11 grobalja u opštini koja su u njihovoj nadležnosti i pored toga što su radnici javno-komunalnog preduzeća Čistoća praktično svakodnevno na terenu, većina stanovnika redovno čisti grobove svojih najmilijih, pogotovo uoči velikih crkvenih praznika kao što su zadušnice. Smena učestalih padavine i sunčanih intervala tokom maja meseca otežali su radnicima nadležnog preduzeća, te je ova aktivnost u proteklih 5 dana bila intenzivnija. Iz Čistoće ističu da se sahrane tokom sutrašnjeg dana neće obavljati, a uzimajući u obzir da se ispraćaj pokojnika od nedavno ne obavlja nedeljom, one će biti pomerene za ponedeljak.
U Staroj Pazovi je danas počeo 24. festival dečijeg dramskog stvaralaštva Slovaka u Vojvodini, koji okuplja oko 300 učesnika iz cele Vojvodine, ali i hrvatskog Iloka iz grada Puhovi, Slovačke. Svečanom otvaranju su prisustvovali gosti iz ambasade Slovačke republike, predsednica Nacionalnog saveta Slovaka, predstavnici pokrajinskih institucija, opštine Stara Pazova. Smotru tri puta D organizuje KUD Janko Čmelek iz Stare Pazove uz podršku Nacionalnog saveta Slovaka, Zavoda za kulturu Slovaka Vojvodine, Kancelarije za dijasporu Slovaka, AP Vojvodine i opštine Stara Pazova. 13 takmičarskih predstava koje se igraju do nedelje ocenjuje dečiji, ali i stručni žiri u sastavu Danka Toman, Jan Makar i Miroslav Benka, reditelji. Na programu su i dve gostujuće predstave koje stižu iz Slovačke, a u okviru tri festivalska dana organizovane su pozorišne radionice u holu pozorište i izložba dečijih predloga za plakat festivala. Pored ovog festivala i Ćirinih pozorišnih dana, tokom ovog meseca očekuju nas još dva velika festivala, Stelini dani i Vidovdanski susreti. Za ljubitelje filmova stižu hit naslovija iz Centra za kulturu Stara Pazova i najava da sa radom počinje i bioskop u Surdoku. Sutra će se igrati utakmica 30. poslednje kola Srpske lige područja Vojvodina u Novim Banovcima. U opštinskom derbiju sastaju se fudbaleri Omladinca i Radničkog iz Nove Pazove. Dunav i Stari Banovac je u ovom kolu slobodan. Sve utakmice počinju od 17 sati. Sutra nas očekuje u nastavku i vremenska prognoza. Sutra pretežno toplo, minimalna 16, maksimalna dnevna i do 30 stepeni. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova, ostanite i dalje uz naš program. Prijetno i svako dobro.